zapis. Nijedan je od Adnana Selmana. Dobar bik. Zadnja borba je porazal. Ekstra borba je bila. Miran za rad. Mlad, tako? 5 godina. Aja. 5 godina, 7 februara. 5 godina, 28 februara. Hoće borbi, to je najbitnije. Odbiramo se. Ne. Od? Od Ibre. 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 Što kaj? Medoni. Znači, porodica Selman. Biće bikova, a? Biće uvijek kako bude. Medon je prvi, ali neće biti zadnji. Jes, neke, sa, neke vama sasreću. Uvijek da vašima u krvi, znaš kako yes. Bude. Neke i sa radovima, sa štalom, evo. Što kaj biće, ljudi ovdje radi da napravi farmu kako Bog zapovida. Neki im je sretno. I sa farmom i sa bikovima.